إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. Kada je stvorio ljude, odabrao je od ljudi sebi određenu skupinu ljudi. To su Allahovi poslanici. Njima je Allah podario poslanstvo. Od meleka Allah je odabrao Džibrila da bude njemu najbliži melek i najveći melek, kojem je povjerio najveće misije. Od mjesta Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao Meku. Meku za centar svijeta. Odabrao je Meku i u njoj je dao da Adem a.s. sagradi Kaabu. Ibrahim a.s. je obnovio i mi dan danas, od prvog dana kada je Allah stvorio čovjeka, našeg praoca Adema, imamo Kaabu u tom mjestu. To je sveti grad u kojem čovjek ne smije ubiti životinju, niti osjeći drvo, niti bilo kakav drugi zločin učiniti. Znači, naš gospodar je od ljudi odabrao koga je htio. Od meleka je odabrao koga je htio. Od mjesta je odabrao mjesta koja je htio. Također, Allah subhanahu wa ta'ala je od vremena odabrao određene dane i mjesece. Odabrao je mjesec Ramazan nad ostalim mjesecima. I mjesec Ramazan je najodabraniji mjesec tokom godine. Odabrao je u sedmici petak, u kojem imamo džumu namaz kao glavni dan u sedmici. Allah kaže za sebe u suri Al-Qasas: وَرَبُّكَ يَحْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَحْتَارُ. I tvoj gospodar stvara šta hoće i od toga odabire šta hoće. Znači, od toga određena svoja stvorenja daje im posebno mjesto. Ono što Allah nije odabrao, ne može biti odabrano. Ono što Allah nije učinio svetim, ne može biti sveto. Meka je sveti grad. Ramazan je najljepši mjesec i najvrijedniji mjesec u godini. Muhammed a.s. je najodabraniji poslanik. Ne može niko od ljudi doći i odabrati određene dane ili mjesta i reći da su to bitni i važni dani. Pravi musliman, vjernik, on prati ono što je njegov gospodar odabrao i to smatra odabranim, a ne prati što ljudi rade. Jer ljudi su stvorenja kao i on. Oni ne znaju šta njihov gospodar želi. Mi ako želimo da znamo šta naš gospodar želi od nas, mora da to čujemo iz Kur'ana Kerima i iz hadisa poslanika alejhi selam, da nam se kaže šta naš gospodar želi. Žalosno je da su pojedinci sebi odabrali dane kao nekakve posebne dane koje proslavljaju, iako se ništa posebno nije dogodilo, niti će se dogoditi sutra dan. Nema nekog posebnog povoda, sem to što oni smatraju da je taj dan poseban. Žalosno je što će mnogi ljudi večeras ovu staru godinu ispratiti grijehom i u novu ući grijehom, zaboravljajući svog gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, koji ih je stvorio, podario im sve što na dunjaluku imaju, a oni mu zahvaljuju na takav način da obježavaju nekako slavlje sa grijehom. To je žalosno. Žalosno je da vidimo pojedince da se ovom prazniku takozvanom raduju više nego Bajramu. Žalosno je da vidimo naš grad i na njemu vidimo radost. Vidimo da je okićen
uljepšan, dok za Bajram ono što možemo vidjeti je 2-3 natpisa Bajram Šerif Mubarek Olsun. Žalosno je što čuješ na televiziji da je jedna Australija izdvojila 7 miliona dolara za vatromet danas. Žalosno je vidjeti dijete u Africi da nema šta jesti, a čuti takav haber. Žalosno je vidjeti ljude da umiru u Siriji, a u isto vrijeme vidjeti ljude kako slave ništa i troše svoj novac, a kukaju da nemaju. Mnogi su danas štedjeli i izdvojili i 200, i 300, i 500 maraka da bi se danas proveli. A kada bi od njih čovjek zatražio 10 maraka, oni ih ne bi imali, niti bi bili u stanju da se od njih odvoje. Kada si ti u pitanju, kada je čovjek u pitanju, čovjek na sebi ne štedi. Ali kada je drugi insan u pitanju, drugi insan, da ne kažem tvoj brat vjernik, insan, onda se čovjek od 10 maraka teško odvaja. Kako da čovjek bude danas radostan? Šta nas to lijepo očekuje za nekoliko dana, pa da se radujemo? Da li se očekuje rješenje naših problema u društvu koje imamo? Da li nam je neko nešto obećao? Zašto čovjek sam sebe vara? Zašto se sam sebi smije? Kada zna, kada je uvjeren da će sutra biti isto danas? Šta više, možda je danas bolje od sutra. I kako je stanje danas, prošla godina je bila bolja od ove godine. A ova nova, Allah zna kakva je, možda bude gora od ove prve. U jednom događaju iz historije Islama se navodi da je jedan čovjek bio halifa, pa ga naslijedio jedan njegov sin, pa unuk, pa praunuk i tako dalje. Kaže, taj prvi insan je bio veliki zulumčar i činio je zulum ljudima. Kada je umro, ljudi su govorili, hvala Allahu da je umro više. Razrahatili smo se od njega, od njegovog zuluma. A njegov sin je bio gori od babi. I kad su ljudi vidjeli kakav je sin, sjetili su se njegove babe i rekli, jest bio zulumčar, ali je bio bolji. Kada je umro sin, kaže, hvala Allahu što si umro, što smo se tebe riješili. Kad njegov sin gori od svog babe i od svog dede. I kaže, tako nađu jednu staricu koja je tog unuka, svi su ga proklinjali. Ona dovi za njega. Dovi za njega. Kaže, ja sam preživjela i tvog baba, dedu, i babu, i tebe. I kako ide tvoj sin, će biti još gori od tebe, ostani ti nama. Ne znamo mi šta nas čeka. I molila za njega da ostani. Možda je tako isto stanje, možda čak ovo bez možda. Takvo stanje je kod nas danas. Svi znamo što je bilo prije godinu dana, ništa se nije promijenilo, čak je gore danas i bit će još gore, najvjerovatnije, kakvo je stanje, jer ništa pozitivno se ne nazire. Ali ljudi se raduju. Ljudi su veseli. Raduju se ničemu. Danas ljudima samo treba dati povod za radost. Povod da se opije. Povod da radi grije. Da se oda razvratu. Samo taj povod. Ništa više. Izmisli praznik. Ljudi su sebi izmislili toliko praznika da više ne znaju kada je koji. Nema šta nema praznika. Ali bitno je da ima razlog da čovjek nešto slavi. Kažem, kako čovjek da se raduje i da proslada nešto, a ovoliko nevolja na dunjaluku ima. Samo kada čovjek pogleda, vidi Siriju, vidi Palestinu, vidi afričke zemlje u kojima ljudi žive od familija od dolara na dan. Kako čovjek da bude radostan i šta je to što ga može učiniti radosnim? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao miljenik ljudima, kao posljednji Allahov poslanik, kada je bio u Mekki, imao je jak otpor od stanovnika Mekki. I to je Allahov sunnet na zemlji. Svaki insan koji bude htio da živi kao vjernik na ovom svijetu,
mora znati da će imati jak otpor od ljudi. Bez obzira kakav ahlak i način i postupanje taj čovjek imao. Mora biti uvjeren da će biti iskušan od ljudi. Jer ljudi robuju sami sebi. Neki ljudi robuju sami sebi. I on nije spreman da napusti taj svoj ibadet u kojem robuje svojim strastima radi nekog čovjeka. I on će svim silama pokušati da spriječi tog čovjeka onom što on govori i u istini koju on širi. Neće ga dočekati otvorenih ruku. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu: "Ra'ayta man ittakhadha ilahahu hawah?" Zar ne vidiš onoga koji je za Boga sebi uzeo svoje strasti? Robuje sam sebi. Poslanik alejselam kaže u hadisu: "Ta'isa 'abdu dinar, ta'isa 'abdu dirham, ta'isa 'abdu qatifa." Kaže, proklet bio rob zlatnika, proklet bio rob srebrenjaka, proklet bio rob lijepe odjeće. Kaže, ta'isa 'abdu mar'a, proklet bio rob žene. Znači, čovjek može biti rob raznim stvarima u svom životu, ako da njima prednost nad zadovoljstvom svog gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od načina, glavnih načina koji su Kurejšije koristile da suzbiju poziv Muhammeda alejhiselam u Meki, jeste ismijavanje i ponižavanje. I to je metod koji koriste svi ljudi kada se obračunavaju sa vjernicima. I vi danas vrlo teško, čak nikako, ne možete naći jedan realan opis, članak o vjernicima u današnjim medijima. Većinom se ti ljudi prikazuju na ružan način. Većinom se ti ljudi napadaju. Pokazuju se kao ljudi koji su nazadovali. Ljudi koji žive u 7. 8. stoljeću. Ljudi koji nemaju dodira sa tehnologijom, sa stvarnošću, sa budućnošću. Tako se prikazuju ti ljudi. Danas se ismijavaju na razne načine. Jer treba ovaj narod uplašiti od tih ljudi. Niko ne želi da izgleda nazadovano. Niko ne želi da bude takav neznalica. I kada čovjek takog vidi na televiziji ili vidi, sluša o njemu na radiju, on jedinu želju koju ima je da ne bude od njega, od njih. I da ne bude kao on, da se udalji od njih. I to je metod, znači, koji su koristili ljudi u doba Muhammeda alejhiselam, i metod koji se koristi i dan danas. I mi smo svjedoci da u našim medijima, u našoj državi, svaki sedmice, maksimalno mjesec, ako nema ništa, nema nikakve nevolje, ništa se nije dogodilo, oni iskopaju staru temu koja je stara nekoliko godina i stave je na naslovnu stranicu. Da se ne zaboravi. Da ljudi ne pomisli da može biti dobar čovjek, a da je vjernik. Da žena koja je pod hidžabom može biti dobra žena. Da može biti dobra radnica. Ne smije to pomisliti. Ne ti smije pomisliti da insan koji ima bradu, da ta insan može biti dobar insan. Ta insan samo može biti spodoba, ta insan samo može biti ološ i nikako ne može biti zdrav. Zdrava jedinka u društvu u kojem živi. I mediji to rade. Ljudi ulažu u to novac. Ulažu novac u to da bi prikazali pojedince onakvim kakvim nisu. Zašto to rade? Radi svojih dunjaloških ciljeva. I zato što ne vjeruju da će jednog dana za sve ono što budu radili na ovom svijetu polagati račun. Muhammed alejhiselam, dok je bio u Meki, prije poslanstva, Kurejšije su mu dali dva nadimka. Es-Sadiq i El-Amin. Iskreni i povjedljivi. Svoje emanete, svoj imetak su čuvali kod njega. Zamislite to. Prije poslanstva i tokom boravka poslanika, alejhiselam, tokom 13 godina u Meki.
Znači Mohamed Islam je bio kao privatna banka kod koje su oni, kod kojeg su oni čuvali svoj metak. On im je to čuvao. Nevjernicima. On je čuvao taj njihov imetak. Bez naknade. Čuvao im imetak. Prije poslanstva je bio povjerljiv. Nikada ne bi čovjek uzeo ono što je njegovo. I kada je postao poslanik, oni svoj imetak nisu povukli od njega. Poslanik, alejhi selam, kada je napuštao Meku, ostavio je Aliju radijallahu anhu u svom krevetu da vrati emanete ljudima. Kojim ljudima? Nevjernicima. Jer su muslimani prije poslanika svi otišli. Muhammed a.s. nije prvi izbjegao. Nije prvi preselio u Medinu. Ne. On je zadnji preselio u Medinu. Otpratio je sve svoje ashabe, zatim je on krenuo prema Medini. I ostavio je tog mladića, Aliju radijallahu anhu, da on vrati emanete ljudima. To jeste stanovnicima Mekke koji nisu bili muslimani, a koji su i pored toga što nisu se slagali sa poslanikom a.s. i njegovim pozivom, ostavili kod njega svoje vrijedne stvari, svoje emanete, svoje blago, koje su posjedovali svoj imetak, svoj novac. Muhammed a.s. znači, imao ta dva nadimka, iskreni i povjedljivi, prije poslanstva. Kada je postao poslanik, ljudi su počeli da ga vrijeđaju. Govorili su mu da je budala. Kažu mu, inneke lemeđnun, ti si doista lut, budala, nenormalan. Pokušavali su na razne načine, govorili smo da je lažov, kezab, sahir, sihrbaz. Oni su znali da on to nije, ali bitno je bilo optužiti Muhammeda alejhi selam na bilo koji način da bi ljude jednostavno udaljili od poslanika alejhi selam. I dan danas ljudi pokušavaju na razne načine da okaljaju vjernike. Razlog je da se udalje mase od ljudi vjernika. Da ih se boje, da ih se plaše, da kada vjernik uđe u autobus da ga neće raznijeti. Da kada nešto onaj dotakne da će pokvariti. I da jednostavno ljudi se nose rahat sa tim ljudima. Ali to je negativan utjecaj medija na ljude. I tu vidimo koliko su mediji opasni i koliko je bitno da čovjek provjeri informaciju koju čuje na televiziji i na radiju. Koliko je nevinih ljudi uhapšeno, a ništa nisu radili. Poslije su i njihove države pustile na ulice. Jer su znali da nisu ništa uradili. Nikakve optužnice nije bilo. Čak su ih odveli i na pusta ostrva. I poslije rekli, poslije 5-6 godina rekli, halalite, mi smo pogriješili, vi niste ništa uradili. A dok su ih hapsili, čovjek je imao dojam da su ti ljudi htjeli da raznesu ovu planetu Zemlju. To je minimalno što su htjeli da urade. I naši političari kada izađu na televiziju, kada govore da su uhapsili takve ljude, čovjek stekne dojam da su uhapsili masovne ubice. A oni uhapsili 5-6 običnih ljudi koji nemaju veze ni sa čim. I normalno ti ljudi kada se pusti na slobodu, ne dođe taj isti političar da se izvine, da kaže ja sam pogriješio. Ne, on nije pogriješio. Jer on doista nije pogriješio jer je bio u službi onaj koji je dobro odradio kao što mu je bilo to naređeno. Zato je bitno da ono što nam Allah kaže u Kur'anu, ja ejuhalladine amenu, idha ja'akum fasikum bin nebe'in fetebejenu. O vjernici, kada vam fasik, razvratnik, nepovjerljiva osoba, dođe sa nekom vješću, vi je provjerite. To je kuranski ajet. Danas, slobodno možemo reći da se ovaj ajet odnosi na televiziju, na radio, na štampu. Nije sve ono što čuješ na televiziji istina. Niti je sve ono što čuješ na radiju istina. Niti ono što pročitaš u novinama istina. Za sve to trebaš dokaz, trebaš provjeriti. Ako ne znaš, nemoj pričati. Ja imam običaj reći, u novinama je samo istina da je utakmica završila 2-1. Tu ne mogu da slažu. Mimo toga sam se stotine puta uvjerio da namjerno lažu. Ali naši ljudi su navikli iz starog vremena da nešto što čuju na dnevniku da je to kao objava. Nije.
Mi smo vidjeli kako se dnevnik uređuje. Nama su naši političari to pokazali kako se uređuje dnevnik. Kako se to radi profesionalno. I zato moramo znati da su to informacije koje se plasiraju sa ciljem. Nisu to informacije onako bezazlene da su oni to istraživali nešto. Ne, to se radi po upustvima. Zato ti moraš biti razuman da provjeriš ono što se događa. Ono što čuješ. Nemoj svemu vjerovati. Muhammed Ali Selam kaže u jednom hadisu: Kefa bil mer i keziben en juhadise bi kulli ma semija. Dovoljno je čovjeku od laži da samo prenosi sve što je čuo. Znači, želiš da budeš profesionalni lažov. Profesionalni lažov je osoba koja prenosi sve što je čula. I kaže, nisam ja rekao, sam čuo. Provjeri to što si čuo. Nemoj prenosit. Možda nije istina. Možda nije istina. Koliko puta nam se dogodilo u životu da nešto prenesemo, a poslije se pokaže da to doista nije bila istina. Da smo mi širili laži, a nismo toga bili svjesni. Jer nismo to isto provjerili. Zato, po hadisu poslanika i sam koji smo citirali, čovjek treba da provjeri sve ono što se kaže. Ja sam neki dan na Facebooku našao jedan ovako post od jednog čovjeka koji je prenio haber, vijest sa jedne arapske televizije u kojoj jedan islamski učenjak dozvoljava katastrofalne stvari. Samo malo sam otišao ja lično na Facebook profil tog istog čovjeka, tog šeha, i otišao sam na njegov Twitter profil gdje on to demantuje i kaže da su mu to podvalili neprijatelji njegovi, ljudi koji ga ne vole. On je napao njihov kanal, oni su njemu jedan lažnu fetvu skrojili i pustili u javnost u njegovo ime. Zamislite tu podlost. Tu se proširilo u apsolutnom svijetu. Ali to su bile tako gnusne laži da svaki musliman zna da to ne može biti istina. Ali ja sam samo otišao na ta dva profila i uvjerio se da to nije istina i napisao tom čovjeku: nemoj to širiti, Allah se smilovao, to nije istina. I to je bio kraj priče. Jer su već ljudi bili napisali kako može ovako nešto da kaže, kako se ne boji Allaha i tako dalje. Nisi provjerio. Nemoj tako nešto ni prenositi. Znači, Muhammed a.s. prije poslanstva u Mekki je bio poznat kao povjedljivi i kao iskreni. Poslije poslanstva su ga počeli vrijeđati sa raznim uvredama koje smo naveli. Govorili smo da je lud, da je lažov, da je siherbaz, iako su oni znali da poslanik a.s. nije takav. Čak su vrijeđali i njegove ashabe. Ljude koji njega slijede. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu: Innel ladine ajremu kanu minel ladine amenu jadhakun. Doista zločinci, tako je Allah naziva. Ljudi koji čini zločine, griješnici, znači. Ali Allah ih naziva ovdje zločincima. I svaki grijeh je zločin prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I čovjek ne treba da gleda u grijeh koliko je on velik, koliko treba da gleda kome je nepokoran. Nepokoran si gospodaru svjetova. Možda u maloj stvari, ali treba da gledaš kome si nepokoran, a nekoliki je grijeh. Kaže, doista zločinci se sa vjernicima ismijavaju. I to je sunnet. To je pravilo. I tako će biti do sudnjeg dana. Kada kreneš pravim putem, imat ćeš velikih problema. Imat ćeš velikih iskušenja od društva u kojem živiš. Da te Allah iskuša, možeš li ustrajati? Imaš li ustrajnosti? Jesi ti doista iskreni vjernik ili si onako ponijete talas mode ili zanosa? Pravi iskreni vjernik biva iskušan. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Yubtala al-mar'u ala qadri dinihi." Čovjek biva iskušavan onoliko koliko mu je vjera jaka. "Faman kanat fi dinihi shidda zida lahu fil bala." I onaj ko bude imao jak iman, Allah će ga jako iskušati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amthal fal-amthal." Kaže, najveća iskušenja su imali poslanici, vjerovjesnici. Zatim, najbogobojazniji poslije njih, zatim najbogobojazniji poslije njih. Znači, čovjek će biti iskušan od društva u kojem žive. Znači, Muhammed a.s. je lično vrijeđan. Vrijeđani su njegovi sljedbenici. Vrijeđana je knjiga s kojom je on došao od Allaha subhanahu wa ta'ala, za koju su govorili da su bajke. Da su to izmišljene bajke koje je Muhammed a.s. prepisao iz prijašnjih
knjiga. Čak su imali, zadužili jednog čovjeka u Meki da prati Muhammed a.s. I njegova funkcija je bila da kada Muhammed a.s. dođe na jedno mjesto i obrati se ljudima, da on sjedne na isto mjesto i tim istim ljudima ispriča nešto drugo, da bi dokazao da je Muhammed a.s. čovjek običan, nije poslanik i ne objavljamo se ništa. I taj čovjek se zvao Nadr ibn al-Harith. Taj čovjek je išao za poslanikom a.s. i govorio ljudima, tako mi je Allaha Muhammed ništa bolje ne govori od mene. I onda bi on ljudima govorio o kraljevima i vladarima koji su vladali Perzijom i drugim imperijama, da bi na taj način parirao Muhammedu sallallahu alaihi wasallam koji je prije njega održao govor. Znači, ne samo da su vrijeđali Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne njegove ashabe, nego su vrijeđali knjigu s kojom je poslanik sallallahu alaihi wasallam došao. Znači, prvi način na koji su koristili nevjernici u Mekki jeste način ismijavanja, izrugivanja i ponižavanja sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njega samoga i njegove knjige. Drugi način koji su koristili nevjernici jeste nanošenje boli, paćenje, mučenje. I to nanošenje boli ima, koristili su dva načina. Prvi način, nanošenje duševne boli, zatim nanošenje tjelesne boli ili fizičke boli. Nanošenje duševne boli, primjer toga je događaj koji se dogodio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sa njegovim amidžom Ebu Lehebom. Amidža poslanika alejhi selam, Ebu Leheb. Ebu Leheb je poznati čovjek iz Mekke koji je imao dva sina. Jedan se zvao Utbe, a drugi se zvao Otejbe. Utbe i Otejbe su se oženili sa dvije kćerke poslanika alejhi selam, sa Ruqayyom i sa Ummu Kulthum. Znači, to su bila dva zeta poslanika alejhi selam. I poslanik alejhi selam i Ebu Leheb su bili, znači da kažem, prijatelji. Iako su bili u rodbinskim odnosima, Ebu Leheb je njemu bio amidža, ali i poslije braka dvije njegove poslanikove čirke sa dva sina od Ebu Leheba, Ebu Leheb je, kada je Muhammed selam pozvao ljude u islam, naredio svojim sinovima da se razvedu od čirka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Mekelije koristili razne načine da suzbiju davu poslanika alaihi wasallam. Rekli smo da prvi način koji su koristili, prvi metod, jeste metod ismijavanja, izrugivanja i ponižavanja poslanika sallallahu alaihi wasallame, da je drugi metod bio nanošenje boli, psihičke, duševne boli, znači i fizičke boli. Od duševne boli koje je poslanik sallallahu alaihi wasallam pretrpio, rekli smo da je Ebu Leheb, njegov amidža, naredio zbog toga, zbog poziva poslanika sallallahu alaihi wasallam, zbog toga što je rekao ljudima da je poslanik, naredio svojoj dvojici sinova, Utbi i Otejbi, da se razvedu od kćerka poslanika alejhi selam, od Ruqayye i Ummu Kulthum, koji su oženili prije poslanstva poslanika sallallahu alejhi ve selleme, što su oni i učinili. Također, žena njegovog amidže Ebu Leheba, znači iz iste familije, iste porodice, koja se zvala Ummu Džemil ili Erwa bint Harb, ta žena Ummu Džemil je također nanosila poslaniku alejhi selam razne načine, znači duševne boli. Ona je čak i pokušala da fizički se obračuna sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, a bila je žena njegovog amidže. Žena koja je bila vrlo jaka na svom jeziku, svašta govorila, znači vrijeđala poslanika alejhi selam, je jedne prilike po ulici po kojoj hoda poslanik alejhi selam prostula trnje na veče, da je poslanik alejhi selam ujutro dok je zora, dok ne vidi, po tom trnju hodao. Jedne prilike čak je došao do Kabe, kod koje je sjedio poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa Ebu Bekrom,
i pitala Ebu Bekra, gdje je tvoj prijatelj? Kada čula sam da onaj svašta o meni priča, kaže, ako ga nađem, ja ću ga ovim kamenom, kaže, udariti. Toliko je žena bila, da kažem, čestoka, i onaj svoje neprijateljstvo je ispoljavala na razne načine prema poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Od fizičke boli, poslanik sallallahu alaihi wasallam je preživio momente koje je vrlo teško pisati. Za čovjeka koji je bio ugledan u svom gradu, za čovjeka koji je bio povjerljiv u svom gradu, nije bio ona od ljudi koji su imali lošu prošlost. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kao što nam to prenosi Abdullah ibn Mesud, gdje kaže da je poslanik alejhi ve selleme jedne prilike klanjao kod Kabe, a Ebu Džehl i njegovi prijatelji su sjedili tu i vidjeli Muhammed alejhi ve selleme kako klanja, pa su pitali jedni druge, ko će od vas donijeti utrobu deve koja je bila zaklana taj dan, on su znali da je jedan čovjek zaklao devu, ko će donijeti utrobu te deve pa da je stavi na leđa Muhammedu sallallahu alaihi wasallame. I jedan od njih po imenu Uqba ibn Abi Mu'ayt je ustao i otišao i donio tu utrobu deve, i kada je poslanik alaihi wasallam učinio seždu, on je njemu na leđa stavio, istresao znači, svu tu utrobu deve na poslanika sallallahu alaihi wasallame. Kaže Abdullah ibn Mesud, ja sam, kaže, gledao u poslanika, ali sam nisam mogao ništa učiniti. Jer nisam imao snage ni moći da to spriječim. Jer su to bili uglednici u Meki. Najugledniji ljudi u Meki su to uradili. I kaže, tako su se smijali, kaže, i jednim drugima dobacivali. Dok je Muhammed sallam bio na seždi i nije sa seždi je ustajao. Kaže, sve dok nije došla njegova čerka Fatima, koja je sa njegovih leđa skinula to što su oni stavili, i poslanik alejhi selam je podigao svoju glavu i rekao, Allahumme alike bi Kurejš, gospodar moj, kazni Kurejš. Zatim je poslanik alejhi selam dovio protiv njih poimenično. Nazivao ih je poimenično, te ljude koji su mu to učinili, pred Kjabom je to učinio, a Mekerije su prije Islama smatrali da onaj ko uputi dovu u Meki, da mu se ta dova prima. I kada je Muhammed a.s. protiv njih uputio tu dovu, njima je to teško palo. Da neko protiv njih u njihovom svetom gradu dovi, a oni smatraju da se ta dova prima. Kaže Abdullah ibn Mesud, kaže, svi sedmoricu sam vidio mrtve u bitci na Bedru. Svi sedmoricu sam vidio da su mrtvi u bitci na Bedru. Ovaj hadis bilježi imam Buhari. Znači, poslanik a.s. je od strane stanovnika Meke na razne načine doživljavao fizičku bol i fizičko iskušenje. Također njegovi ashabi nisu bili sačuvani od toga. Osman ibn Affan, kada je primio islam u Meki, njegov amidža ga je umotao u trsku i lišće, palmino lišće, a zatim bi ga pržio, potpalio bi vatru ispod njega, a njega bi umotao u palmino lišće u trsku. Zamislite to, znači tražio od njega da napusti vjeru Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Musab ibn Umair, jedan od poznatih ashaba poslanika alaihi wasallam, koji je kao mladić primio islam, u Meki je bio jedan od mladića koji je uživao u Meki. Znači imao je, njegova porodica bila bogata. I poznate po tome Musab ibn Umair bio da je imao ono što bi poželio, tako reći. Njegova majka kada saznala da je primio islam, otjerala ga od kuće i nije mu dala da jedi, a živio je, ona, kao što sam rekao, na takav način. Znači, familije i porodice ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem su se borile protiv svojih sinova koji su primili islam sa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Bilal ibn Rabah, poznati ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio rob, čiji vlasnik je bio čovjek po imenu Umeyje ibn Halef, je izvodio Bilala u najžešću vrućini,
A onaj koji je bio u arapskom svijetu zna šta znači u podne izaći u arapskom svijetu onaj, na vrućinu. I na njega bi stavio, znači, veliki kamen, da ga Bilal radijallahu ne može sa sebe skinuti. I tu bi bio kod njega, patio ga. Onaj, i govorio mu, tako ćeš ostati dok ne umreš ili dok ne kažeš da ne vjeruješ u Muhameda. I ne budeš robovao onaj bogovima, našim kipovima koji se zvali Lat i Uzza. A Bilal radijallahu anhu bi govorio samo ehadun ehad. Jedan je, jedan je. Či Allah je jedan. Ja nikada sebi neću dozvoliti da robijem kipovima kao što vi to radite. Kažu učenjaci, jeste da je Umeje patio Bilala, ali kaže ono što je on slušao od Bilala, to izgovaranje te riječi ehadun ehad, je bilo bolnije za njega od onoga što je on radio Bilalu. Kaže, jednog dana tako dok je on patio Bilala radijallahu anhu, naišao je u Bekr, onaj, pokraj njih i vidio šta mu rade. I kupio Bilala, otkupio Bilala od tog čovjeka. Onaj, pitao je Umeje, za koliko prodaješ Bilala? Kaže mu, onaj, ti reci, kaže, cijenu. Kaže u Bekra radijallahu anhu, kaže, hoće da ga plati za 500. Za 500. Kaže njemu Umeje, kaže, prodao sam ti ga za 500. Jer Ebu Bekra radijallahu anhu, kada je ponudio 500, sad da li zlatnika ili srebrnika, ne znam, 500 kada je ponudio onaj, tu cijenu, to je bila nerealna cijena za jednog roba u Mekke u to doba. Nerealna cijena. Znači svaki vlasnik roba, koji je roba kupio za 50, 10, 20, 30 zlatnika, kada mu neko ponudi 500, ma malo da će odmah pristati, jer dobio je desetostruko više nego što je dao. I Umeje se nije dvoumio i prodao ga je. I kada ga je Bekr radijallahu anhu uzeo, kaže njemu Umeje, kaže da si platio i manje od toga mi bi ti ga prodali. Da si dao i manje para, ja bi ti ga dao za jeftinu cijenu. Znači želi da ponizi onaj Bilala još jedan put. Da kaže, ne vrijedi on toliko, da si dao i 300 mi bi ti ga dali. Znači. Kaže Abu Bekr radijallahu anhu, a bio je pametniji, razumniji od njih, oštrumniji. Kaže, želeći da pokaže koliko je Bilal radijallahu anhu vrijedan. Kaže, da si tražio više, ja bi ti dao još. Da si ti tražio još, ja bi ti još više dao. Znači, ovo su samo primjeri onoga što su preživjeli ashabi Muhammeda sallallahu alaihi wasallam u Mekki. Dok su tako živjeli u Mekki, Muhammed sallallahu alaihi wasallam je govorio svojim ashabima da će im doći pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala i onaj, oni su vjerovali poslaniku alaihi salam. A su dolazili do poslanika alaihi salam i govorili mu kada će više doći Allaha pomoć. Teško stanje je bilo. Kaže poslanik alaihi salam svojim ashabima, kaže, ljudi koji su bili prije vas, njihovi neprijatelji bi uzeli češalj, testeru od željeza, kaže, i odvajali bi mi meso od kostiju, kaže, a oni ne bi napustili, kaže, onaj svoju vjeru, kaže, stavili bi im, kaže, testeru na vrh glave pa ga razrezali po pola, kaže, a on ne bi, kaže, napustio onaj svoju vjeru, kaže, tako mi Allaha, kaže, Allah će pomoći svoju vjeru, kaže, i doći će vrijeme kada će čovjek moći, konjanik, da jaše od Sane do Hadra Meuta. Kaže, neće se bojati nikoga sem Allaha i vuka da ne pojede njegove ovce, kaže, ali poslanik sam kaže, walakinakum tasta'jilun, ali vi požurujete stvari. Vi požurujete stvari, kaže poslanik sa selem u ovom hadisu koji bilježi imam Buharija u svom sahihu. Kada je stanje bilo ovako kako jeste i ono što je proživljavao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah mu je naredio da prestane sa javnim pozivom i da se ponovo tajno poziva ljude u vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala, i to u kući čovjeka koji je zvao Erkam ibn Ebil Erkam. Znači, čovjek na ovom svijetu ne može biti bez iskušenja. Najodobraniji ljudi na ovom svijetu, kao što je Muhammed alejhi selam i njegovi ashabi,
su onaj poživjeli razno razna iskušenja na ovom svijetu, sve to da bi ih Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao, sve to da bi ih Allah subhanahu wa ta'ala očistio od grijeha. Zato je bitno da znaš da ne možeš do nekakvih deređa doći ako ne budeš iskušan od Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu. Kao što je to bio slučaj sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, sa njegovim ashabima, za koje Allah subhanahu wa ta'ala posle svih ovih iskušenja kaže radijallahu anhum wa radu anhu, Allah je zadovoljan sa njima i oni su zadovoljni sa Allahom. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da bude zadovoljan sa nama, da nam oprosti naše grijehe, da nas učvrsti na putu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da slijedimo svoju vjeru, da izbjegavamo ono što nije od naše vjere, da ne slijedimo običaje drugih vjera i nacija. Subhaneke Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mm-hmm.